Mi smo sve naše politike jasno definisali, artikulisali. One se neće promijeniti, sva ta neka arogantna sila koja ide sa druge strane ne pomaže, ona samo odmaže. Oni su zarobili Bosnu i Hercegovinu, oni su od Bosne i Hercegovine održavaju koloniju 25 godina. Bosna i Hercegovina je zato, ne znam koji bi termin mogao da upotrebim, kaže se da je to kao sada nešto najveća kriza, nije tačno, Bosna i Hercegovina je stalno kriza. Juče smo imali neki sastanak gdje je Sattler rekao, kaže, ovdje sam 26 mjeseci, 20 mjeseci bio zastoj. Ja tu nije bio zastoj samo zbog ovoga, sjećate se. Kada je SDA blokirao izbor savjeta ministara, onda su ti isti govorili kako je to u redu, to je politika, to se, pa šta je i ovo je politika. Dakle, nemamo namjeru da odustanemo od naših interesa, naših ciljeva. U dobre namjere već odavno ne računamo. Mislimo da kada se sve završi bez namjere da licitiram ko je krivac, ko je ili nešto doprinio, da će na kraju bošnjačka politička elita ostati ta koja je kriva, zato što nije uvažila legitimne zahtjeve hrvatskog naroda za adekvatno predstavljanje.